Poštovani gledalci, pratite vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Kiša koja je počela još juče da pada i na teritoriji opštine Stara Pazova nije prestajala cele noći. Prema informacijama iz Staropazovačkog delta agrara, do jutro su 7 časova u samoj Staroj Pazovi napadalo je do 75 litara po kvadratu, u Bojki 72, a u Surduku 70. Zbog velike količine padavina voda se zadržava i u kanalima kao i pojedinim delovima naselja. Kako saznaje radiotelevizija Stara Pazova, sve cisterne javnokomunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija su na terenu od sinoć i crpe vodu koja ne otiče. Problemi su u svim mestima, najviše u Novoj Pazovi, Podunavlju i u Vojki, a ekipe vodovoda će biti na terenu sve dok padavine ne prestanu, a rade po prioritetima. Radilo se i u Burgenovoj ulici u Novim Banovcima, gde se izliva kišna kanalizacija, do izlivanja dolazi i u Staroj Pazovi, a kod železničke stanice u Novoj Pazovi ekipe vodovoda su morale da intervenišu zbog obrušavanja regionalne kanalizacije. Krizni štab doneo je odluku da se jesenji raspust za đake osnovnih i srednjih škola produži na 9 dana od 8. do 12. novembra, odnosno prvi nastavni dan je 15. novembar. Krizni štab je uveo još jednu novu meru, COVID propusnice za ugostiteljske objekte od 20 časova i ta mera stupa na snagu od ponedeljka. Broj umrlih od COVID-a je strahovit, a nove žrtve su nevakcinisani, izjavio je danas epidemiolog i član kriznog štaba Branislav Tiodorović i pozvao još jednom građane da prime vakcinu protiv korone kako bi se dostigao kolektivni imunitet. U Srbiju je danas stigla nova isporuka vakcine protiv COVID-19, 306.000 doza kineske vakcine Sinopharm, saopštio je UNICEF koji je posrednik u COVAX mehanizmu. U COVID ambulanti u Staroj Pazovi juče je testirano 88 pacijenata, od kojih su 33 dobili nalaz pozitivan na COVID-19. Ukupan broj pregleda u četvrtak bio je 220, od toga 90 je bilo prvih pregleda. Iz ove statistike evidentno je da najveći broj je onih sugrađana koji se javljaju na kontrolne post-COVID preglede. Najčešće se zaražavaju radno sposobne osobe, zatim stariji od 60 godina i srednjoškolci, istakla je za radio televiziju Stara Pazova direktorka Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj Snežana Tabaković. U protekloj nedelji korona je potvrđena i kod 21 deteta uzrasta od 6 do 18 godina i kod petoro dece mlađe od 6 godina. Inače, od početka 2021. godine COVID-19 je evidentiran kod 213 dece na teritoriji Staropazovačke opštine. U opštini Stara Pazova do sada je podeljeno 48.674 doze vakcine. I dalje je najveće interesovanje za treću booster dozu cepiva, dok broj zainteresovanih za prvu dozu vakcine poslednjih dana raste. Na kompleksu pazovačkih bazena, gde protiče vakcinacija, jednom od tri dostupne vakcine svakim radnim danom od 8 do 14 časova, zainteresovani građani mogu primiti i vakcinu protiv sezonskog gripa uz konsultaciju sa lekarom. 12. novembra očekuje se nova isporuka Torlakovih četvorovalentnih vakcina protiv gripa za osobe starije od 65 godina. Radovi na izgradnji brze saobraćajnice Požarevac-Golubac počeli su kod petlje Požarevac u prisustvu predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Poručio je da će građani, kada taj projekat bude gotov 2024. godine, moći da stignu od Beograda do Velikog Gradišta za manje od sat vremena, a do Golubca za 70 do 75 minuta. Na više od 50 lokacija održana je taktička vežba sistema zaštite i spasavanja u Republici Srbiji Sistem 2021. Spasavanje usled poplova, nakon zemljotresa, pucanja brane, curenja gasa i tehničko-tehnoloških nesreća prikazano je na vežbi koju je ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin ocenio kao uspešno izvedenu. Srbija može da bude mirna i sigurna jer ima ko da brine o njoj čak i u trenucima najvećih katastrofa, poručio je Vulin.
Učenici tehničke škole iz Stare Pazove tokom meseca solidarnosti sproveli su akciju i prikupili 24.690 dinara i tim novcem su kupili sredstva za higijenu i napravili pakete za 60 višečlanih porodica sa decom, korisnicima Narodne kuhinje Crvenog krsta. Akciju je inicirala Anđela Gogić u želji da pomogne porodicama, korisnicima Narodne kuhinje, pri čemu je imala veliku podršku Une Minić, predsjednice učeničkog parlamenta, ali i cele škole. Paketi su podeljeni višečlanim porodicama slabijeg materijalnog stanja u saradnji sa Crvenim krstom. Također su prikupili 14.000 dinara za lečenje malene Teodore Radojković. Odbojkašice Jedinstva koje su utorak doživele prvi poraz u sezoni izgubivši 3-0 od Crvene zvezde, sutra očekuje bitna utakmica 6. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije protiv ekipe Tenta iz Obrenovca. Utakmica između Jedinstva i Tenta igraće se na domaćem terenu od 19 časova. Fudbaleri Feniksa 1995 u 13. kolu Srpske lige Vojvodina dočekuje ekipu Kikinde. Omladinac iz Novih Banovaca će u Somboru odmeriti snagu sa fudbalerima Radničkog 1912, dok će Jedinstvo gostovati u Zrenjaninu ekipi Radničkog. Radnički iz Nove Pazove u 13. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug dočekaće na svom terenu ekipu Hajduka iz Divoša. Dunav iz Starih Banovaca odigraće utakmicu u Pećincima sa fudbalerima Donjeg Srema, dok će Podunavac iz Belegiša odmeriti snagu sa ekipom Novog Sada u istoimenom mestu. U 13. kolu Sremske lige Sremac iz Vojke odigraće utakmicu na svom terenu sa fudbalerima Radničkog iz Iriga, a Jadran će u Golubincima dočekati ekipu Borca iz Martinaca. Sve utakmice igraju se od 13 časova. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca u 7. kolu Košarkaške lige Srbije u subotu 19 časova dočekuju ekipu Slodesa iz Beograda. Dunav se nakon 6 utakmica sa samo jednom pobedom nalazi u nezavidnoj situaciji, ima isti broj bodova kao i košarkaši Slodesa, a utakmica u subotu biće prava prilika da se uz podršku navijača ostvari druga pobeda. Prvog dana vikenda oblačno i još malo hladnije ujutru i prepodne mestimično kiša, vetar slab, severozapadni, najniža temperatura od 6 do 11 stepeni, a maksimalna dnevna od 10 do 15 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti za petak 5. novembar. Hvala vam na pažnji.